Ovi žestoki. Lozanja, braće, Kadriće i Bik od Emraha, Javoraša. Djevdo. Jel' Bjelodje? Djevadi. Digni kameru malo. Vrijedi ovo aplauza, nema veze, danas je malo, ali vrijedi ovo aplauza, sigurno publiko. Tako je, mladi junci, ali dobru borbu pokazuju. Lozanja, braće Kadrić i Bjelonja. Dobri su oni, oba su dobra, sigurno mladi junci, nema potrebe i dalje, sigurno, ali eto, možete, ako želite još koji minute. Emeline, dobar ti sjećo, jel napadaju? Nije? A? Veća će cifra biti. Pa mislim ja sebi kupit nikad. Kako se uči junc? Kako će se naučiti? Jes, milovi. I, lovi moj.